Srdačan pozdrav, gledate novo izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Željeznice Republike Srpske proslavile su krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog i jubilej 30 godina postojanja. Prema najavama, do kraja godine bi trebao biti završen proces restrukturisanja ovog preduzeća. Po okončanju tog procesa, Željeznice Srpske će funkcionisati kao holding sa tri zavisna preduzeća. Proces restrukturisanja Železnica Srpske je u završnoj fazi, rekao je ovo generalni direktor preduzeća. Pandemija virusa korona usporila je ovaj proces, ali bi on trebao biti završen do kraja ove godine. Jedan od ciljeva ispunjen, broj radnika je smanjen. Sada slijedi konverzija duga u kapital. Železnice su primijenile novu sistematizaciju kao prijelazno rješenje i priprema se, da kažemo, osnovni elementi ugovora o finansiranju željezničke infrastrukture i sufinansiranju putničkog saobraćaja. Ovi preduslovi kada se stvori, biti će moguće formiranje holding preduzeća, zavisnih preduzeća koji bi trebali da funkcionišu na tržišnom načinu poslovanja. Malo ide sporije nego što smo planirali, dvije godine korona je učinila svoje, nismo imali sastanke uživo, bilo je online dok smo se svi navikli na te sastanke. Sporo ide, ali ide. Ide za očekivati, evo, do kraja godine da imamo značajne rezultate. Radnici ponosni na jubilej, ali ga kažu sindikalci ipak dočekuju sa strepnjom. U strahu su, ističu za egzistenciju. Vidimo da je enormna ova inflacija, da ide sve gore, tako da mislim da će jedan od prvih poteza sad biti sindikata kojeg ja predstavljam, a nadam se i kolega ostalih, da se u grani s kojeg mi dolazimo, znači grana saobraćaja veza, što se ovih dana i ostale grane, da se poveća cijena rada, da ne bili koliko toliko se ublaži ovaj udar na standard radnika. Ovo preduzeće ima veliki značaj za grad Doboj koji je bio željezničko čvorište u bivšoj Jugoslaviji, a ostao je i dan danas. Sjedište kompanije u ovoj lokalnoj zajednici koja je oduvijek zapošljavala veliki broj građana Doboja. U bivšoj Jugoslaviji sa područja opštine Doboj veliki dio ljudi bilo zaposleno u željeznicama tadašnje Jugoslavije, da su mnoge porodice prehranjene, odškolovane sa jasala tadašnjih željeznica, a isto tako i danas dan mnogi su ovdje zaposleni tako da ostvaruju svoju egzistenciju preko Železnica Republike Srpske. Ispred spomen obilježja pred upravnom zgradom Železnica Republike Srpske služen je parastos i položeni su vijenci za oko 300 željezničara koji su poginuli u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Nakon parastosa prelomljen je i slavski kolač. I Dobojski centar za kulturu i obrazovanje proslavio je krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog. Ovaj hram kulture uskoro će zasijati u novom ruhu. U toku su radovi na rekonstrukciji ove ustanove kulture. Objekat Dobojskog centra za kulturu građen je 50. godina prošlog vijeka. Dotrajali objekat je nakon poplave samo djelimično saniran. Milion konvertibilnih maraka za rekonstrukciju ove ustanove kulture obezbeđeno je iz kabineta predsjednice Srpske, a ostatak neophodnih sredstava obezbjedit će gradska uprava Doboj. Radovi na rekonstrukciji i adaptaciji ovog hrama kulture uveliko traju. Epidemija korone, dvije godine zastoja, prolongiralo neke radove, tako da neće biti baš u skladu sa onim što smo očekivali da bude do septembra, oktobra ove godine. Ali evo i naša gradska uprava i gradonačelnik su potvrdili da će uložiti dodatne napore. Mora se tu uložiti neki dodatnih sredstava u skladu sa svim ovim dešavanjima, inflacija i poskupljenja su, ali naći će se i snage i sredstava. Mi se nadamo, ako ne u oktobru mjesecu, onda sigurno do kraja ove godine bit će centar u punom sjaju. Svojim prisustvom da pokažem odlučnost gradonačelnika i gradske uprave, da je ovo veoma važna institucija za grad Doboj i da u svakom smislu i pogledu gradonačelnik i grad Doboj podržavaju i rad i sve ovo što se dešava danas oko Centra za kulturu u smislu renoviranja i privođenja jednom novom svjetlu, jednom objektu koji će biti respektabilan u gradu Doboju i između svih ostalih projekata koji se dešavaju u našem gradu. Sljedeća krsna slava Sveti Vasilije Ostroški će biti proslavljena u rekonstruisanom objektu Dobojskog centra za kulturu. Prema najavama, zasijaće u novom ruhu do kraja ove godine. Doboj je jedna od minskih najzagađenijih lokalnih zajednica u BiH.
Deminerska četa oružanih snaga BiH trenutno deminira područje u Gornjim Božincima na Vučijaku. Posao deminerima otežava nepristupačan teren prekriven gustom šumom. Sa deminerima je jedan dan proveo i zamjenik ministra odbrane BiH Mirko Okolić. Ljubomir Đukić iz Gornjih Božinaca kaže da i dan danas postoji strah od mina zaostalih iz posljednjeg rata. Ovaj mještanin star 66 godina se zbog toga navodi puno i ne kreće po selu. Hvala Bog da strahuješ. Gdje god kreneš, ne znaš da li je duvde, da li je tamo na drugoj strani, ko je postavio, gdje je postavio, kad je postavio, da li je skinuta, nije skinuta. To ti je takav život tu. Dva tima 3. i 4. deminerskog bataljuna oružanih snaga BiH su angažovani na ovom području oko godinu dana. Oni se trude da se Ljubomir i njegove komšije mogu slobodno kretati po ovom vučijačkom selu. Priznaju da im posao otežava teren koji je veoma zahtjevan. Dosta je zaraslo od proteklog rata, nije se tuda ni prolazilo ni čistilo. Sve to sad spada na naš teret, ali ja se smatram da ćemo mi u veoma kratkom roku da završimo i ovaj teren. Dugo godina je deminirao, 2018. godine radi sa psom imena Hob. Objasnili su šta je njegov zadatak. Pas znači je istreniran tako da svojim njuhom pronalazi minu i naravno u sprezi sa mnom kao vodičem, dakle zajedno vršimo tu pronalazak tih minsko-eksplozivnih sredstava. Naša je nekih drugih sredstava kao što su na primjer tromblonske mine, to karakteriše se kao NUS, neeksplodirana ubojita sredstva. Naša je znači neki 5-6 komada do sada. Da je riječ o vrlo rizičnom poslu, uvjerio se i zamjenik ministra odbrane BiH Mirko Okolić, koji je prvi od rukovodećih ljudi oružanih snaga koji je ušao u minsko polje. Upravo je zbog rizika koji ovaj posao nosi deminerima potrebna nova oprema. Njima je neophodno, odnosno najneophodnije su sanitetska vozila, zatim druga vrsta vozila koja su, evo da kažem, i to čuli na briefingu, dotrajala, odnosno oni se servisiraju, međutim opet u veoma kratkom periodu rada na terenu su također došli ponovo u kvar, tako da oni gube mnogo vremena na hodanju od terena i upotrebe samog vozila do servisa. Mi sad imamo ta vozila koja su uglavnom za normalnije puteve i terene, ali im fali i to podhitno da se mora nabaviti da mogu dalje da rade sanitetska vozila koja će moći ići po nepristupačnim terenima. Ovdje trenutno rade dva tima na ovom projektu koji je izuzetno bitan i predstavlja u smislu ugroženosti civilnog stanovništva veliki problem i to je ono u stvari što je naša osnovna misija. Ja uporno pokušavam dokazati da ovi momci koji su u okviru deminerskog bataljona nisu samo vojnici, jesu prvenstveno vojnici, ali su poslije toga i humanitarci. Širom BiH na ukupno 20 područja na poslovima deminiranja angažovano je 30 timova. Naš plan inicijalni koji je odobran od strane Ministarstva odbrane jeste da se u ovom pojasu sve deminerske aktivnosti završe do juna 2023. godine. Ono što je do sada urađeno, to je zaista za posebno istaći kada su u pitanju oružane snage, obzirom da one približno 30% ukupnog deminiranja u Bosni i Hercegovini učestvuju sa svojim personalnim i materijalnim resursima. U posljeratnom periodu od mina, kasetne municije, eksplozivnih sredstava za ostalih iz rata stradalo je 1770 osoba, od kojih 620 smrtno. Stradala su i 134 deminera, a od tog broja njih 53 smrtno. Dobojski dom zdravlja svečano je obilježio Međunarodni dan sestrinstva, koji se svake godine obilježava 12. maja. Medicinske sestre i tehničari cijeloga svijeta obilježavaju Međunarodni dan sestrinstva u spomen na rođenje Florence Nightingale, začetnice modernog sestrinstva. Posao medicinskih sestara i tehničara najplemenitiji je posao, to je najbolje znaju oni koji ga godinama rade. Marica Đedović posao medicinske sestre obavlja 30 godina. Kaže da ovaj posao nije ni malo lak, ali ga ne bi mijenjala. Među prvima je bila na liniji odbrane kada je počela pandemija virusa korona. Rad sam sa pacijentima u službi u vrijeme te korone je zaista bio vrlo težak, posebno što smo i mi bili prinuđeni da ispoštujemo i mnoge procedure, a isto tako
tako i pacijenti bili su i, znači, i bolesni, trebao im je pristup i ljudski i profesionalni, znači, samim tim. Tako da što se tiče korone, drago nam je da je sad stvarno to se malo smanjilo, ne malo nego puno nas je smanjilo, da je to na neki način iza nas, ali bilo je zaista teško raditi u vrijeme korone. Predrag Ostojić posao medicinskog tehničara obavlja 2 godine u Dobojskoj bolnici Sveti apostol Luka na odjeljenju psihijatrije. Nije lako, ali kaže svoj posao voli i snalazi se u njemu. Svaki posao ima i svoje teže i lakše strane. Rad na psihijatriji nije lagan, ali već nekim iskustvom i radom se stiče i neko znanje i rad sa pacijentima, tako da jednostavno meni nije teško. Kao i mojim kolegama koji rade sa mnom. Medicinske sestre i tehničari najbrojnija su profesionalna kategorija u sistemu zdravstva. Raditi posao medicinske sestre ili tehničara je vrlo odgovorno i teško, što se naročito pokazalo u doba korone. Udruženje zdravstvenih radnika Dobojske regije broji 660 članova. Kako kažu iz ovog udruženja, nisu baš zadovoljni položaje medicinskih sestara i tehničara. Nismo zadovoljni, uvijek može bolje. Ja kažem, danas je naš dan kad mi možemo reći da nismo zadovoljni, da nam mogu povećati plate, da nam mogu stvoriti bolje uslove, da može biti manji pritisak i fizički i psihički na sestre, da jednostavno na današnji dan mi to možemo tražiti, jer uvijek zadovoljna sestra, zadovoljan radnik, bolji učinak na poslu. Uvijek može bolje. Medicinske sestre i tehničari širom svijeta slave Međunarodni dan sestrinstva koji se obilježava na dan rođenja Florence Nightingale, začetnice modernog sestrinstva kao priznate profesije. Na ovaj dan bitno je osvrnuti se na rad i zadatke medicinskih sestara i tehničara u njezi bolesnih i zaštiti zdravih te podsjetiti kako je zdravstvena zaštita nezamisliva bez medicinskih sestara i tehničara. Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Pratite nas i na www.rtvdoboj.org. Doviđenja.